Dobro večer, poštovani gledaoci. Euritmija prvi put od 21 sat i to će do kraja serijala biti termin za početak ove emisije. Večerašnja Euritmija je u znaku poglavlja 30 u pregovorima sa Evropskom unijom. To su vanjski odnosi. A pošto se pod pojmom vanjski odnosi može podrazumijevati vrlo širok spektar pitanja, ja odmah na početku pitam mog gosta, gospodina Gorana Šćepanovića, o kojim vanjskim odnosima večeras razgovaramo u Euritmiji. Vi ste šef radne grupe za poglavlje 30, pomoćnik ministra ekonomije i kako ćete nam to najkraće i najjednostavnije objasniti? Najkraće je da ćemo noćas razgovarati o zajedničkoj trgovinskoj politici koja možda ima malo zbunjujući naziv poglavlje vanjski odnosi, ali se radi o zajedničkoj trgovinskoj politici prema koju mi imamo obavezu da uskladimo sa zemljama Evropske unije. Znači, zajednička trgovinska politika EU. Da. Biste li još tome nešto dodali? Pa, ako mi budete pitali... U najkraćem je to. Vi ste inače pomoćnik ministra ekonomije za... Multilateralnu i regionalnu trgovinsku saradnju i ekonomske odnose s inostranstvom. Znači, to su vrlo srodne stvari. Ovo što radite u poglavlju 30 i ono što radite na svom poslu su vrlo srodne stvari. Hvala vam, gospodine Šćepanoviću. Gospođa Ljiljana Filipović dolazi nam iz Privredne komore. Dobrodošli, gospođo Filipović. Vi ste, za one koji to možda ne znaju, potpredsjednica Privredne komore. Pa evo na početku pitanje, šta vi očekujete od pregovora u ovom poglavlju? Jel mislite da će biti teško, da neće biti baš toliko teško kao recimo u nekim poglavljima? Kakve su vam procjene? Pa vjerujem da neće biti teško što se tiče samih pregovora, a moramo mnogo o tome govoriti kako bi se zrijevala svijest upravo o tome šta nam znači pritisak konkurencije, otvaranje tržišta i upravo snaženje naših preduzeća da budu što više prisutni na evropskom tržištu. Kad sve to pomenete i tako posložite, meni ne djeluje ni malo lagano. Šta vama uliva optimizam da će biti lagano? Pa nekad sam pitala je li teže pregovarati kad je puno direktiva ili kad je malo direktiva, odnosno mjerljivih ciljeva. Ovo poglavlje nema tako mnogo direktiva, odnosno puno toga je u crnogorskom zakonodavstvu već usaglašeno sa međunarodnim pravilima, upravo sa onim što Evropska unija traži za novog člana koji treba da bude dio nje same, to kroz postupak pristupanja Svjetskoj trgovinskoj organizaciji. Dakle, imamo već dosta toga, vjerujem da neće biti problem pregovaranje, ali da to zaživi u našoj stvarnosti, da dobijemo koristi upravo one koje možemo dobiti od članstva Evropskoj uniji, na tome treba da radimo u kući. Da, ta implementacija je uvijek najteža nekako. U studiju je večeras i gospođa Aida Salagić-Ceković. Vi također dolazite iz Ministarstva ekonomije. Gdje radite? Što? Prvenstveno radim na poslovima Svjetske trgovinske organizacije, ali i radim na drugim poslovima koji se tiče trgovinske politike Crne Gore. I vaš kolega iz Ministarstva ekonomije, gospodin Kadrija Kurpejović, zaposlen u Ministarstvu ekonomije kao? Jeste, ja sam načelnik u odsjeku koji se bavi politikom i režimom spoljne trgovine. Da. I u publici su nam večeras djevojke studentice sa Fakulteta za državne i evropske studije. Evo vidit ćemo hoće li one imati nešto interesantno da pitaju. Ja se nadam da da. I vas, uvaženi gledaoci, podsjećam da je Euritmiju, a to već sigurno znate, realizujemo u saradnji sa delegacijom Evropske unije u Crnoj Gori, čiji je ovo dio komunikacione strategije. Gospodin Šćepanović, objasnili ste u najkraćem, bukvalno u rečenici, sadržaj ovog poglavlja. Čuli ste, gospođu Filipović, šta očekuje od pregovora u ovom poglavlju. A ja vas pitam, je li cilj u tim pregovorima da se mi samo prilagodimo toj zajedničkoj trgovinskoj politici Evropske unije ili da u isto vrijeme ostvarimo i neke nacionalne ciljeve u oblasti trgovinske politike ili su to kompatibilni ciljevi? Pa u principu ovo drugo što ste rekli, kompatibilni. Odnosno ovo treće. Odnosno treće, da. Što se tiče samog termin je pregovori, uglavnom se pregovori odnose na dio kako ćemo da uskladimo, odnosno pregovaramo, kojom brzinom i dinamikom ćemo da uskladimo naše zakonodavstvo sa primjenjivim zakonodavstvom Evropske unije. Međutim, u okviru tih pregovora također možemo da
ne možemo, nego imamo obavezu da zastupamo naše interese, tako da između ostalog, znači vezano za pregovore, za konkretnu temu i za poglavlje 30, pregovaramo vezano za zadržavanje određenih bilateralnih sporazuma koje imamo sa trećim zemljama, jer ono, većina direktiva, iako je veliki broj direktiva, većina njih su direktno primenljivi danom stupanja na snagu, odnosno stupit će na snagu danom ulaska Crne Gore u Evropsku uniju, a postojeće zakonodavstvo je već u najvećoj mjeri usaglašeno kroz naše pregovore sa Svetskom trgovinskom, za članstvo Svetsku trgovinsku organizaciju, s tim što naravno... Sad kažete u najvećoj mjeri, šta to znači? Pa znači da glavni, da kažem, uglavnom je usaglašeno, osim u dijelu koji se odnosi na unutrašnje tržište, jer svaka direktiva, ne svaka, ali većina direktiva Evropske unije ima dio koji se odnosi na unutrašnje tržište koje pokrivaju zemlje zajednice i koje mi nismo usaglasili, obzirom da mi nemamo... da nismo član Evropske unije, ali danom ulaskom u Evropsku uniju automatski ćemo prihvatiti zakonodavstvo koje je na snazi, što znači da u najvećoj mjeri... E sad, što ako već to je... Čekajte, samo prije toga da vas pitam, nemojte zaboraviti, naravno. Vi niste dobili izvještaj o screeningu za ovo poglavlje, on još nije gotov? Ne. Znači, završili smo oba screeninga, nismo dobili izvještaj. Na osnovu nekih pokazatelja i razgovora smatramo da neće biti nekih velikih zahtjeva, ali ono što sam htio da kažem je da... Kad kažete neće biti nekih velikih zahtjeva, to znači da neće biti mjerila za otvaranje ili što? Mislimo da neće biti mjerila za otvaranje. Naravno, to ne znamo dok ne dobijemo izvještaj, ali na osnovu onoga što smo čuli na eksplanatornom i što smo mi predstavili na bilateralnom, nema prevelike razlike, odnosno nema velike razlike, tako da ne očekujemo da će biti. A šta očekujete, recimo, da bi moglo da se ispostavi kao zahtjev Evropske unije u ovom poglavlju tokom pregovora? A to do duše nije nekakvo pitanje na koje biste vi u ovom trenutku baš lagano mogli da odgovorite, ali neke pretpostavke vjerovatno imate. Pa ono što smo do sad u toku bilateralnog screeninga čuli, to je da treba da napravimo jedan akcioni plan vezano za stupanje van snage svih bilateralnih sporazuma koje imamo, sporazum o slobodnoj trgovini koje imamo zaključene sa trećim zemljama. Evropska unija ima svoje bilateralne ili multilateralne sporazume i mi moramo danom pristupanja da prihvatimo sporazume koje su na snazi, odnosno koje je potpisala Evropska unija, a samim tim moramo da napravimo plan otkazivanja postojećih sporazuma, kao što je sad zadnji slučaj ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju. Otkazala se CEFTA, u ime Hrvatske je pregovarala Evropska unija sa ostalim članicama CEFTA da bi se zadržala tradicionalna trgovina između Hrvatske i ostalih zemalja CEFTA. Znači, to je kao neki najplastičniji primjer šta treba da se radi i kako treba da se... Zadržite se za trenutak, molim vas da objasnimo publici i gledalcima pored malih ekrana. Znači, u ovom trenutku Crna Gora, koja nije članica Evropske unije, ima neke bilateralne sporazume u oblasti trgovine, na primjer sa Turskom, Ukrajinom, Rusijom, postoji taj CEFTA sporazum. Momentom ulaska u Evropsku uniju svi ti sporazumi prestaju da važe. Tako je. E, a dajte nam sad recimo na konkretnom primjeru Crna Gora, Hrvatska, znamo da je Hrvatska od 1. jula članica Evropske unije, na koji način je sad regulisan taj odnos trgovinski između Crne Gore i Hrvatske od 1. jula, odnosno šta se promijenilo ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju? Možete li nam to na takav način najlakše ilustrovati? Pa mislim da mogu. Što se tiče naših privrednika, nije se ništa promijenilo. Pošto je postojala trgovina između Crne Gore i Evropske unije, postojala kao i trgovina između Crne Gore i Hrvatske, samo ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju, trgovina između Crne Gore i Hrvatske se zasniva na pravilima koji su potpisani, odnosno dogovoreni sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, odnosno Hrvatska je dio Evropske unije i sva prava i propisi se primenjuju kao sa svim ostalim zemljama Evropske unije. Dobro, znači svi ti sporazumi prestaju da važe, ali će se akcionim planom utvrditi što konkretno? Akcionim planom je naša obaveza da dostavimo rokove. Sporazumi koji su trenutno na snazi imaju, neki od sporazuma imaju automatsku otkaznu klauzulu, neki sporazumi nemaju. A šta to znači automatska otkazna klauzula? Automatsku otkaznu klauzulu stavljamo u svim novim sporazumima, znači da danom, i obično je u završnim prelaznim odredbama, da danom ulaska jedne od potpisnica sporazuma u Evropsku uniju, sporazum prestaje da važi. U onim sporazumima gdje ne postoji otkazne klauzule, postoji rok da u roku od 6 mjeseci, negdje i godinu dana,
prije otkazivanja pošaljemo diplomatskim putem notu. A gdje recimo ne postoji ta auto? Da, konkretno, na primjer, u sporazumu sa Ruskom federacijom ne postoji. Ne postoji. To su oni koji su ranije potpisani? To je da, to je koji su ranije. Dobro, hvala vam za sada, gospodine Šćepanoviću. Gospođo Salagić-Ceković, vi ste već pomenuli da je vaš fokus Svjetska trgovinska organizacija, ali prije toga da nam kažete šta će se recimo u oblasti trgovine promijeniti ulaskom Crne Gore u Evropsku uniju u pogledu pristupa tržištu. Ajde da idemo sad malo konkretnije. Ovo je više bio ovaj zakonski dio. Pa znate kako, tokom pregovora za članstvo Svjetsko trgovinsko organizaciju Crna Gora je preuzela određene obaveze. Sa aspekta Evropske unije obaveze možemo podijeliti u dvije grupe. Sad pričamo o Svjetskoj trgovinskoj organizaciji ili pričamo o generalnom pristupu? Ne, znači u kontekstu Svjetske trgovinske organizacije i evropskih integracija. Svjetska trgovinska organizacija je u stvari jedina organizacija koja definiše trgovinska pravila i kroz pregovarački proces Crna Gora je preuzela određene obaveze. Ako govorimo, ako konkretno odgovor na vaše pitanje bi bio da se obaveze se mogu podijeliti na dvije grupe obaveza. Prva grupa obaveza se odnosi na implementaciju sporazuma Svjetske trgovinske organizacije koji su kao takvi preuzeti bez tranzicionog perioda će se implementirati. To je bio pristup Evropske unije, tako da u tom dijelu obaveze koje se tiču implementacije sporazuma neće biti promijenjene. Što se tiče drugog dijela obaveze koje se tiče zajedničke trgovinske politike, pa u kontekstu carinskih stopa, carinske tarife, u tom dijelu će doći do izmjena. Crna Gora ima svoju carinsku tarifu koju kao takvu primjenjuje, za razliku od zemalja Evropske unije koji imaju svoju carinsku tarifu. A zašto su, evo studenti možda ne znaju, zašto su te carinske tarife važne? I koja je razlika između carinskih tarifa naših i carinskih tarifa u Evropskoj uniji? U čemu se ta razlika, recimo, konkretno manifestuje na život evo nas, običnih građana, kako se to kolokvijalno kaže? Pa carinska tarifa je veoma značajna. Njom se u stvari definiše pristup tržištu roba kroz carinske stope. Definisane su carinske stope za sve proizvode carinske tarife i kao takve definišu pristup tržištu Evropske unije ili Crne Gore, zavisno od toga o kojoj carinskoj tarifi govorimo. Također unite su i preferencije... Čekajte, da vas pitam ovako. To mi previše komplikovano izgleda. Carinske stope su veće u Evropskoj uniji ili u Crnoj Gori? Pa, zavisi kako posmatramo. Za određene proizvode su veće u Evropskoj uniji, za određene su veće u Crnoj Gori. U principu je veći nivo carinske zaštite u Evropskoj uniji. U Evropskoj uniji. Znači, što to znači? Ali sa druge strane, još bih nešto rekla, znači Evropska unija ima veliki broj proizvoda, veliki broj sporazuma o slobodnoj trgovini kao takve potpisala, tako da te carinske stope su u stvari najviše odnose na one zemlje sa kojima ne imaju potpisane sporazuma o slobodnoj trgovini, tako da je pristup tržištu unije mnogo liberalniji od onoga što se može vidjeti kroz carinsku tarifu. Ulaskom Crne Gore u Evropsku uniju... Ali mi imamo, gospođu Salagić-Ceković, već vrlo otvoreno, vrlo liberalno tržište, možda više otvoreno i više liberalno nego što je tržište Evropske unije. Hoće li tu biti nekakvih izmjena? I kakvih i kojih? Kako će se to odraziti na nas? U svakom slučaju, ulaskom u Evropsku uniju, Crna Gora će implementirati carinsku tarifu Evropske unije i može doći do rasta određenih carinskih stopa. Realno je očekivati. Hoće li se time poskupiti proizvodi, pojeftiniti proizvodi? Šta će se dogoditi? Pa nije realno za očekivati da će doći do rasta cijena, samim tim što su značajne... To će doći do pada. Nije realno očekivati da će doći do strašnih promjena na tržištu, imajući u vidu da su najznačajniji trgovinski partneri Crne Gore Evropska unija i CEFTA zemlje, sa kojima već Evropska unija ima sporazum o stabilizaciji i pridruživanju ako su u pitanju zemlje regiona, tako da nije realno očekivati da će privreda u tom dijelu trpiti u smislu rasta carinskih stopa. Sa aspekta Svjetske trgovinske organizacije, to će podrazumijevati nove pregovore sa članicama Svjetske trgovinske organizacije. Evropska unija će u ime Crne Gore, kao što je to bio sa slučaj sa ostalim članicama, znači to je jedan prirodan tok događaja, pregovarati nove uslove pristupa tržištu. Novi uslovi pristupa tržištu će se ogledati između ostalog kroz carinske stope, koje će kao takve biti iste ne za sve članice Unije, pa i za Crnu Goru. Kad kažete Evropska unija će pregovarati u naše ime, to znači da će Evropska unija, odnosno neko tijelo Evropske unije, preuzeti sve ingerencije u naše ime ili ćemo i mi tu nešto da se pitamo? Kako? Ne, znači
Znači, to je dio zajedničke trgovinske politike koji između ostalog tretira i carinsku tarifu i carinske stope ili liberalizaciju trgovine. Kao u slučaju Hrvatske, znači, uzit će se u obzir i interes i Crne Gore i svih članica. Nakon konsolidovanja svih interesa, Evropska unija će dobiti mandat, odnosno Evropska komisija će dobiti mandat da pregovara u ime članica. I dobro, sad nam na kraju izvucite poentu. Šta će se promijeniti ulaskom Crne Gore u Evropsku uniju u recimo pozicijama koje se odnose na Svjetsku trgovinsku organizaciju, na pristup tržištu? Šta se mijenja? Nešto se ipak mora promijeniti. U svakom slučaju, Evropska unija izazovi šanse za crnogorska preduzeća. Osim te jedne tako vrlo široke i dosta korišćene floskule, možete li nam nešto konkretnije reći? Pa ne bih rekla da je korišćena floskula samim tim što proces evropske integracije podrazumijeva usaglašavanje crnogorske legislative u dijelu poglavlja 30, možda nešto manje nego za ostala poglavlja, ali u svakom slučaju kvalitetniji je nivo zakonodavstva i pristupa tržištu, ne samo Crne Gore, nego jednostavno trećim tržištima. Kroz pregovore svakako doći će do izmjena u kontekstu i sporazuma slobodne trgovine kojom je gospodin Štjepanović pričao, jer to su dio i carinske politike, jer se sporazum implementira između ostalog kroz carinsku tarifu, ali za crnogorska preduzeća ne vidim da će doći do značajnih izmjena, osim u smislu što će carinsku tarifu Crne Gore zamijeniti carinska tarifa Evropske unije, a crnogorska preduzeća će dobiti pristup većem tržištu kroz, na primjer, sporazum stabilizacije i pridruživanje. Nije kompletna trgovina liberalizowana, jeste industrija, poljoprivreda, ne, jedan manji dio proizvoda nije liberalizovan, znači će dobiti se pristup većem tržištu, povoljniji uslovi, a posebno, ponovo bih naglasila, imajući u vidu značaj crnogorskih trgovinskih partnera koji su Evropska unija i CEFTA zemlje. Nećemo u svakom slučaju trpiti nikakve štete? Ne. Ne? Nije realno zaočekivati da bi bilo kakve štete. Dobro, hvala vam, gospođo Salagić-Ceković. E sad, gospođo Filipović, pogledat ćemo prilog koji će biti šlagvort za priču sa vama. U nastavku ćemo, dakle, o robnoj razmjeni Crne Gore sa inostranstvom u ovom trenutku, njenom obimu, strukturi, odnosu, uvoz, izvoz. Priča Ane Bogavac. U prvih 8 mjeseci ove godine jedan od najvećih spoljnotrgovinskih partnera Crne Gore bila je Kina. Od njih smo od početka godine uvezli ribu, voće i povrće, žitarice, šećer, kafu, čaj u vrijednosti većoj od 800.000 eura. Ali to nije jedini razlog da budu treća zemlja iz koje uvozimo. Najviše se iz Kine uvezao jedan brod i to je rezultirao veliku vrijednost uvoza iz Kine. Prema podacima Mondstata, najviše hrane smo ipak uvezli iz susjedstva. Tako smo za prehrambene proizvode iz Srbije ove godine dali 134 miliona eura. Hrana je prva stavka i u ukupnom uvozu. Iz godine u godinu uvozimo isto. Crnogorski građani pak kažu da traže domaće. Na pijaci najviše kupujem u samoposluzi, rijetko šta može domaće se naći. Samo domaće. Sa Balkana podrazumijevam sve po domaće. Više domaće proizvode, kako da ne. E pa kako ih birate? Pa sad zavisi da li voće, povrće, šta kupujem, gdje kupujem, na pijacu obično ide. U Srbiju smo najviše i izvozili. U Mondstatu kažu da tek u posljednje 2 godine bilježe izvoz struje u tu zemlju, po specijalnom ugovoru. Iako su destinacije za izvoz ostale iste, izvoze se drugačiji proizvodi. Cjelokupnu prethodnu godinu i prve 8 mjeseci ove godine, znači, nije bilo bitnih promjena u strukturi. Samo što je došlo do promjene u strukturi izvoza. Znači, na prvom mjestu se prošle godine nalazili proizvodi svrstani prema materijalu, to jeste obojeni metali, gvožđe, čelik, dok ove godine imamo proizvode iz grupe mineralna gora i maziva, odnosno električnu energiju i nafte i naftne derivate. Ukupna spoljnotrgovinska razmjena Crne Gore od početka godine manja je nego prošla za skoro 3%. Uvozili smo 4,5% manje, a izvoz je za toliko rastao. Ipak, Crna Gora još uvijek izvozi tek petinu vrijednosti onog što uveze. U ovom periodu je pokrivenost uvoza i izvoza, odnosno koliko izvoz pokriva uvoz, bila veća 27,6%, a prošle godine je bila 19,8%. Znači, generalno došlo je do pada spoljnotrgovinske razmjene, ali je došlo do povećavanja pokrivenosti izvoza uvozom. Gospođo Filipović, kako vam se čine ovi podaci Mondstata? Pa dobro, klasika, standardna. Ja, meni to nije jasno. Standardno, upravo ovakvi podaci su bili predmet našeg izvještavanja upravo o tome kakva je robna razmjena
odnosno kakva smo to mi zemlja koja hoće da se priključi Evropskoj uniji, odnosno kakva smo mi tržište na koje će oni plasirati svoje proizvode, odnosno kakvi su naši proizvođači, kakva je njihova snaga da oni plasiraju na evropsko tržište. Pa kako je u ovom trenutku njihova snaga po vama, gospođo Filipović? Pa na tome upravo treba raditi. To je ono što sam pitam u ovom trenutku kako biste tu snagu od 1 do 5 ocijenili? Kako bi, pa možda nekom trojkom, da kažem trojkom? Tako. Da. Sa ovakvim odnosom uvoz-izvoz i sa činjenicama da, koje su meni, moram priznati, je i mnogim drugima neobjašnjive, da iz Kine, na primjer, uvozimo ribu, voće i povrće. Brod. Pa što se tiče... Dobro, brod. U redu, brod. U pripremi za emisiju pogledala sam, recimo, podatke, kao što je bilo u pripremi za ovo izvještavanje koje je bilo u junu na skriningu, imali smo podatke za prethodnih godina. I gledamo onda po, kažemo, stručno po glavama carinske tarife ili za gledaoce jednostavno rečeno po oblastima, recimo žive životinje, meso, riba, mlijeko ili već kako. I vidimo da imamo jako veliki uvoz ribe, relativno veliki uvoz ribe. Da. A zašto toliki veliki uvoz ribe? Upravo je to oblast na kojoj treba jako raditi. To je u stvari jedna oblast takija koja traži usaglašavanje. I vjerujem upravo na tom putu pristupanja Evropskoj uniji da ćemo osnažiti jedno uz pomoć fondova Evropske unije, drugo prihvatajući njihovu zajedničku poljoprivrednu politiku, da ćemo i osnažiti recimo u toj oblasti da uvoz ribe neće biti toliko veliki. Veoma mi je bilo drago čuti... Ali mi uvozimo i vodu. Jeste, uvozimo i vodu. Mi uvozimo i mnoge druge stvari koje su potpuno neobjašnjive. I otuda moram da vam priznam, mi je ta trojka vaša prilično visoka ocjena, znate? Možda bi neko iz... A ja ću vam objasniti zašto. Da, zašto. Mi imamo puno proizvođača koji imaju vrlo kvalitetne proizvode iz naših sirovina koje, eto, nisu s nekog, recimo, ajde, zagađenog... Ajde, to ilustrujte. Evo, recimo, proizvođače voda koje ste vi pomenuli. Dobro. Imamo 7 proizvođača voda sada koji posluju. Nažalost, njihovi kapaciteti su iskorišćeni manje od 10%. To je usitnjena proizvodnja, da tako kažem. To su preduzeća koja nemaju veliku snagu da ulože velika sredstva u marketing. Kada se oni pojave prvo na našem tržištu, proizvođači voda, koje su već brand, bilo poznati iz regiona ili su iz daljih zemalja, imaju veću snagu da mogu recimo našim trgovinskim lancima ili u turističkim objektima da ponude uslove kakve naši domaći proizvođači ne mogu. Dakle, kvalitet imamo. Izuzetan kvalitet imamo. Cjenovno smo konkurenti također. U pitanju je da treba raditi, recimo, jedna od oblasti na ukrupnjavanju ponude kako bi zajednički dobili snagu da se možemo suočiti upravo, kako se to kaže, tim rečnikom sa pritiskom konkurencije. Iskreno, da li mislite da su naši privrednici toga svjesni? Pa, deklarativno da. Dakle, da objasnimo mnogo. Ako neko nije dobro razumio moje pitanje. Da li su svjesni toga da moraju ići na ukrupnjavanje, na udruživanje, na homogenizovanje snaga da. Kako bi uspjeli da se na nekom jačem 500-milionskom tržištu Evropske unije pozicioniraju i da mogu ravnopravno da konkurišu sa drugim proizvođačima iz drugih zemalja? Da, da. A šta kažete? Vi kažete da su oni na deklarativnom nivou. Da. Kažu pa evo, da, recimo, da je to potrebno, ali? Da je to potrebno, ali kad krenemo u neke dalje korake, vidi se, upravo potvrđuje se ono što su i brojne istraživanja, pa i posljednje istraživanje koje znamo da je Svjetska banka radila, da je kod nas prisutan veoma veliki stepen nepovjerenja između privrednih subjekata. Zašto to? Otkuda to? Pa možda to u našem mentalitetu. Možda je to sazrivanje svijesti koje nam treba evropski put. Pa, ne znam drugi odgovor. Pošto mi što objašnjamo imamo, mentalitetom, ispada smo najgori od svih mentaliteta na svijetu. Ajde, kažemo pozitivan primjer. Pozitivan primjer. Nedavno smo, recimo, mislim u maju, junu, imali jedno okupljanje. Ovdje kod nas je bilo klaster Feniks građevinara, koji su građevinari Slovenije, Bosne i Hercegovine, naši, gdje su naši građevinari odavde, vodeći građevinari, postali dio tog klastera. Da, pričalo se o tom. Dakle, oni koji su, koji rade na sebi, koji imaju pretenzije da postignu uspjeh ne samo na svom lokalnom tržištu, nego da izađu i dalje, koji imaju takve kapacitete, oni ipak traže put uspjeha i nalaze ga. Mislim da je to neminovnost. To će morati da uradi proizvođači iz proizvodnje. Ali oni su se i u isto vrijeme nekako vrlo ekspanzivno, pogotovo tokom finansijskog buma, razvijali. Da. Možda to nije bila situacija sa drugim. Što se tiče proizvođača voda, stvar je u tome da oni koji su postali već prepoznati, brendovi koji imaju finansijsku snagu, oni su
oni i uspjevaju na našem tržištu. Našim proizvođačima je potrebno više marketinga, više istraživanja tržišta, više nastupa na sajmovima. Vrlo često šaljemo pozive za učešće na sajmovima, upravo sad ovih dana i sajam u Prištini. Poslali smo svim proizvođačima voda. Je li to materijalna ograničenost koja, vjerujemo, uz dobru proizvodnju, certifikovanu proizvodnju po prihvaćenju, svaki od njih ima certifikovano, ne samo usaglašeno poslovanje sa principima HACCP-a, ISO 9000, ISO 14000 čak. Ali materijalni problemi, materijalno ograničenje upravo to koje ih zatvara u lokalne okvire i ne dozvoljava razvoj aktivnosti. Možda nije za početak emisije potrebno govoriti šta su to još ograničenja njihovo poslovanju. Znamo da je već jako, jako dugo prisutno narušeni dužničko-poverilački odnosi. Znamo da je već dvije godine od kad smo mi radili jedno kompletno sagledavanje, jednu analizu vezano za onu direktivu Evropske unije, kako je Evropska unija regulisala svoje tržište da takvi dužničko-poverilački odnosi budu stavljeni u neke prihvatljive okvire. Mislite na ova zakašnjela plaćanja? Jeste. Dugi rokovi plaćanja kod trgovinskih lanaca ili recimo neodgovarajuća naplativost mjenice. Recimo, ono što se žale naši privrednici, nedovoljna podrška, recimo, kod otkupa kada je u pitanju nedovoljna sredstva agrobudžeta ili pristup finansijskim sredstvima kod banaka, kada imamo komentare, recimo, ovih dana, kada je pitanju, recimo, bio sad otkup maslina, da su banke veoma, veoma rigorozne sa zahtjevima, posebno kolateral kad je u pitanju, da bi se finansijska podrška njima pružila. A svi znamo da je tu i domino efekat. Ukoliko, recimo, predug je rok plaćanja za jednog proizvođača mlijeka, on će normalno svom kooperantu sa zakašnjenjem plaćati. Kooperant će svakako smanjivati stočni fond i to ne vodi napretku. A ono što mi radimo upravo sada sa pristupanjem Evropskoj uniji nije to da idemo nazad, nego da idemo naprijed. I upravo smisao pregovora u ovom poglavlju i tog sagledavanja je koliko je Crna Gora spremna da participira na velikom evropskom tržištu, jedan napor da upravo postignemo ono što bi nas činilo kao takve. Dakle, na nama je da uradimo. Vi ste pomenuli to da je potrebno da se privrednici udružuju, da jačaju. Da. Vi ste naveli i šta su njihovi problemi, ali možda nismo dovoljno konkretno osvijetlili ono što bi moglo da se tiče doprinosa države, odnosno pomoći države tim privrednicima da bi sutra mogli bolje da se pozicioniraju na tržištu Evropske unije. Šta bi u tom smislu mogla da bude pomoć države? Šta su iskustva drugih koji su postajali članovi Evropske unije? Šta su oni radili? Možete li nam to reći? Često znamo čuti da, recimo, u našoj državi nema subvencija ili, recimo, da naša država ne poziva glasno, upravo kao što su Kad kažete subvencije, onda govorite o kojim subvencijama? Dozvoljene su subvencije za podsticaj proizvodnje, a subvencije za izvoz te su svakako nedozvoljene. Ko traži subvencije upravo, za izvoz? Recimo poziv da se preferencijalni tretman domaćim proizvodima da, to je poziv većine privrednika iz oblasti poljoprivrede. Dobro. Objašnjeno mi da je to nemoguće, da to u Evropskoj uniji ne ide tako ili kako? Jeste, ukazuju nam i dalje na primjer da je takva praksa, odnosno tako da stoji u zakonodavstvu Bosne i Hercegovine, mada u Bosni i Hercegovini sve kad bi htjeli u velikim trgovinskim marketima preko 1000 m2, toliko koliko je stavljen procena domaćeg sadržaja, teško bi bilo staviti. Gospođo Filipović, ruku na srce, mi se nismo proslavili ni sa ovim subvencijama za pomoć proizvodnji. Vi znate, recimo, kolike su te subvencije, na primjer, u Americi poljoprivrednim proizvođačima, pa i u Evropskoj uniji. Pa, jasno. Mi moramo jačati, evo, pomenuli ste poljoprivrednu proizvodnju, mi smo prošli već to poglavlje u ovoj emisiji. Da. Mi moramo ojačati poljoprivredu do nekog nivoa da bi sutra ti poljoprivrednici, koliko god malo proizvoda bilo u pitanju, koji bi mogli da se nađu na tržištu EU, da bi se poljoprivredna proizvodnja ojačala. Naše su subvencije ukidaju, naše se subvencije ne povećavaju.
Agrobudžet je kod nas... Nuliravan, mnogi će doma, reći o koji o tome nešto sredstva. Znaju. Da. Ili nekih, što se kaže, od 1% ili 2% od budžeta. Uh-huh. To su smiješne sume za agrobudžet, da. Pa dobro, to su upravo saglasno materijalnim mogućnostima. Uh-huh. Ne, samo govorim zbog toga što smo to proglasili za stratešku granu razvoja. Sa tog aspekta stvari nisu baš najjasnije mnogima koji žive od poljoprivrede, koji rade u poljoprivredi. O tome vam pričam. Da. Ali evo, ja sam vas konkretno pitala pomoć države. Dakle, vi ste rekli izvozne subvencije ne mogu. Mogu subvencije poljoprivrednim proizvođačima. Tu postoje neslaganja. Sad, što se tiče, da to ne svodimo na našu polemiku, postoje neslaganja u kojoj mjeri. Osim tih subvencija, može li država još nekako da pomogu? Ja bih to gledala iz dva ugla. Uh-huh. Jedno, šta je to što država može pomoći? A šta je to što sami mi, privrednici ili stanovništvo, možemo uraditi? Recimo, država može napraviti poslovni ambijent koji je ocjenjen recimo u okviru Doing Business izvještaja ili Svjetskog ekonomskog foruma kad je u pitanju konkurentnost na makronivou jako dobro. Recimo, među 180 zemalja, ako je Crna Gora na 50. mjestu ili tu, među prvom trećinom zemalja, to je dobro pozicionirano. Još dosta toga ima što treba uraditi. Kvalitetnih pomaka ima, ali na privrednicima je, na svima nama, da pravimo pritisak na vladu, da ono što nam je u poslovanju, ograničenje poslovanju, da bude promijenjeno kako bi i kvalitet života bio bolji. Šta biste vi, recimo, preporučili vladi da odmah ukine ili da promijeni? Da odmah uradi. Da zakon o radu upodobi onim današnjem poslovanju, onako kako bi to normalno bilo očekivati prije svega, da bilo da će staviti ugovor na neodređeno ili na određeno, da ukoliko ne postoji potreba za nekim, kao što su privrednici sami govorili, niko se neće osloboditi dobrog radnika. Svi žele da zadrže dobrog radnika. Svako preduzeće želi da poveća proizvodnju, zapošljava nove radnike. Mi ne možemo govoriti o otpuštanju radnika ukoliko želimo prosperitet. Ali ukoliko nešto nije u redu, nije primjereno iscrpljivati se u poslovanju sa velikim disciplinskim postupcima, sa beskrajnim suđenjima, sa povratkom onih ljudi koji u tom procesu bilo proizvodnje ili da koje je u pitanju administracija kao takvi nisu potrebni. Dakle, država kreira ambijent. Mm-hmm. Pa eto, to je jedan očit primjer na čemu treba raditi. Dobro, sad pretpostavljam više gađate ili ciljate na ono što je mali i srednji, privatni biznis, je li tako? Sve. Sve? Kod svih. Ali bitno je to i u malom i srednjem, yes. I u privatnom biznisu, yes. Naročito. I pritom, naravno, ne smiju ni zaboraviti ni drugu stranu, a to je da ogromni broj ljudi, malo se selimo u drugu temu, ali definitivno završavamo, tom malom i srednjem biznisu radi odgovor na ovo vaše pitanje, šta treba država da uradi. Da. Drugo bi bilo šta treba privreda sama da uradi. Uh-huh. Privreda sama treba da uradi. Osim toga što je sagradila dobre i kvalitetne fabrike, napravila dobre proizvode, da njihov prilaz, to je prilaz kakav je mogao biti prije nekih možda 20 godina, bude, osim toga što je proizvodni, da bude i mnogo, mnogo više tržišni. Mnogo, mnogo više da obrate pažnju na tržište, jer možda u mentalitetu Crnogorca nije da bude u uslužnim djelatnostima. Možda u mentalitetu Crnogorca je sve više sazrijemo da budemo, recimo, kuvari, konobari, u našim uslužnim djelatnostima da budemo što više prepoznati. Recimo, kad neko napravi dobar proizvod, da isto tako nađe put do kupca. Kao što sam pomenula primjer, recimo, sajma ili istraživanja tržišta. Ako napravimo neko istraživanje tržišta, bilo da ga oni urade ili plate agenciju koja će uraditi, da ti podaci, imali smo recimo 5 godina zaredom smo u okviru našeg projekta Dobro iz Crne Gore, gdje smo htjeli da afirmišemo domaće proizvode, radili istraživanje tržišta. Pokazali smo kako su pozicionirani domaći proizvodi. Šta recimo na sjeveru, šta na jugu Crne Gore opredjeljuje nekoga da kupi upravo taj proizvod. Pa nešto nisam primijetila da su proizvođači studiozno prišli analizi upravo onog do čega smo došli. A kamoli da kažem da smo radili neke detaljnije istraživanja, da smo studiozno prišli nekim rezultatima koje smo dobili u istraživanju tržišta, recimo tržišta voda u Albaniji, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Srbiji, koje smo upravo obezbijedili. Nama je mnogo toga što je u sferi finalizacije, a finalizacija je upravo taj nastup na tržištu.
Kad je neki proizvod prodat, kad neki proizvođač na kraju ostvari pozitivan bilans, kad ostvari profit, to je u stvari uspjeh. Taj korak do tog kompletnog tržišnog uspjeha, tu nam treba posla. Čuli ste odgovore u anketi, ljudi kažu da kupuju domaće proizvode, iako će vam neki reći da to baš nije tako, da bi domaći proizvodi trebali da imaju bolju prođu na crnogorskom tržištu. Da kupuju toliko, ne bi nam uvoz voda bio 7 miliona. Ali o tome ne odlučuju građani. Odlučuju. Ja odlučujem. Kad dođem u restoran i kad mi ponude neku vodu, ja kažem, imate li koju domaću? Nema. Dobro, onda neću vodu. Ajde, idemo na drugo mjesto. Pa ćete sebi uskratiti vodu i preselit ćete se u datom trenutku. Pa preselit ću se, nema problema. Nisam sigurna da to baš tako ide u životu. Ili ste možda vi izuzetak. Hvala vam u svakom slučaju. Da li možda u ovom trenutku ima neko nešto da pita? Je li imate pitanje? Izvolite. Dobro večer, ja sam Marija Jakić sa Fakulteta državnih i evropskih studija u Podgorici. Ja imam pitanje, da li naši poljoprivrednici u Crnoj Gori imaju dovoljno kapaciteta da zadovolje tržišne potrebe Crne Gore, tako da pritom ne uvozimo povrće, ribu i voće iz Kine? Ili bilo koje, recimo, druge proizvode, da li naši poljoprivrednici imaju dovoljno kapacitete da zadovolje? Dobro, hvala. Možemo kratko odgovoriti i na to pitanje. Gospođo Filipović, možda vi znate nešto o tome. Pa ja bih vam malo uporedila, recimo, naše domaće najbolje poljoprivredne proizvode, recimo, sa kavijarom. Kavijar nije masovni proizvod koji se nalazi na tržištu, ali on je vrhunska delicija. Tako i naši poljoprivredni proizvodi. Zavisi kako gdje odete. U Rusiji je kavijar nešto kao kod nas sir. Pa recimo... I ljudi ga bukvalno konzumiraju ono. Konzumira ga gotovo svako domaćinstvo. Imamo perfektan sir, imamo perfektan kajmak. Imamo recimo ribe iz Skadarskog jezera, ako ne govorimo od mora, koje su nisu dovoljno našim trpezama. Na nama je da to prepoznamo kao nešto što je vrhunsko. A da li ćemo imati... Ali ja mislim da vas je Marija pitala zbog čega mi to do sad, ko je nama branio da to do sad ne prepoznamo? Pa ako to nismo uspjeli da prepoznamo za toliko godina, kako ćemo u narednih 5-6 godina tokom procesa približavanja? Da li imamo otkup jabuka ili da li imamo otkup šljiva, recimo, na sjeveru Crne Gore? Da li te neke naše voćke koje nam rastu ovdje, koje možemo da prerađujemo, bilo da su to džemovi ili su to pića, bilo kakva, ostaju plasirane na tržištu i dobiju svoj finalni valorizaciju svega ili ostaju tu? Pitanje je naše organizacije. Odnosno ne organizacije u ovom trenutku više. U svakom slučaju, pa dobro, dobar domaćin je organizovan, a ima i dobrih, a ima i da nije. Recimo, ne možemo im biti zadovoljiti i svoje potrebe kada je u pitanju, recimo, pšenica ili kad su u pitanju ulja ili kad su u pitanju izvjesni proizvodi za koje stvarno nemamo kapaciteta. Da, ali mi govorimo o onome... Imamo proizvoda koje imamo kapaciteta i koje ne moramo uvoziti. Recimo, primjer su jabuke. Apsolutno. Imamo visok uvoz jabuka. Čemu toliki visok uvoz jabuka? Je li mi hoćemo standardizaciju? Imali smo, dobijali smo zahtjeve od nekoliko zemalja da nam traže, recimo, pakovane jabuke u 6 po pakovanju, u vakum pakovanju, tačno se zna kakva ambalaža, koja veličina, koji oblik. Na tome nam predstavlja radi. Jasno. Hvala vam, gospođo Filipović. Evo, gospodin Kurpejović nas strpljivo čeka. Gospodine Kurpejoviću, roba dvostruke namjene, za one koji ne znaju, to je roba i za civilnu i za vojnu upotrebu, ili tako, je pod posebnom pažnjom ovog poglavlja. Zbog čega? U ovom poglavlju, znači, jedna od tema na kojoj se govori između ostalog i roba dvostruke namjene, upravo u cilju ispunjavanja preuzetih obaveza, međunarodnih obaveza u pogledu usaglašavanja našeg zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije u ovoj oblasti. I Crna Gora je početkom, odnosno tokom 2012. godine donijela ovaj zakon koji je u većem dijelu usaglašen sa pravilima i normama međunarodnih propisa. Šta to znači u većem dijelu? Imamo, znači,
tokom bilateralnog screeninga koji smo imali početkom juna mjeseca, imali smo sugestije da na neki način implementiramo naš nacionalno zakonodavstvo DIH koji se odnosi na opšte i generalne dozvole. Za sada mi izdajemo samo pojedinačne dozvole. Čekajte, neće sad ljudima ništa biti jasno. Biće, reći ću. Ajde ovako, ja sam rekla, roba dvostruke namjene, roba koja se koristi za civilnu i za vojne potrebe. Dajte nam, recimo, navedite nam par takvih proizvoda. Ta roba je svrstana u 10 kategorija. Sve te kategorije imaju onda 5 grupa, pa onda grupe imaju 5 režima međunarodnih po osnovu koji se grupiše ta roba. Recimo, takva roba bi bila eksplozivi. Dakle, ali svaka roba koju vam sad navedem... Dajte još nešto osim eksplozivi. Recimo, to su uređaji za navigaciju, laseri, senzori, oprema koja se koristi u vazduhoplovstvu za podvodno ispitivanje, oprema koja se koristi za nuklearno ispitivanje. Znači, svaka od njih ima specifične tehničke karakteristike, softveri, dakle računari, specifične karakteristike po osnovu koga se vrši kontrola. Dakle, kao što ste sami rekli, ta roba... Kontrola u prometu te robe, tako je. Znači, ta roba se... Što znači da ne smije doći do zloupotreba? Ne smije doći ta roba do neovlašćenih krajnjih korisnika koji mogu takvu robu da zloupotrebe. Ajte nam navedite, na primjer, jedan primjer. Na primjer, eksploziv ne smije doći do kojih korisnika? Pazite, eksploziv ne smije doći do krajnjih korisnika koji može da zloupotrebi tu robu. Znači, krajnja namjena u postupku određivanja ovakvih saglasnosti s aspekta ministarstva, koji su, znači, sam proces je jako i u potpunosti usaglašen, poštuju se kriterijumi Evropske unije, tako da ne smijemo dozvoliti, gleda se količina, gleda se, znači, koja je krajnja namjena te robe. Recimo, obična ova čaša, ako se ona, recimo, izvozi za Pakistan, znači neku državu koja koristi i bavi se proizvodnjom nuklearnog naoružanja, znači ta čaša bi, recimo, mogla da spada u tu kategoriju da je potrebna dozvola. Znači, roba koja se može koristiti i u civilne, a može se koristiti i u vojne svrhe. Dakle, ono što je suština, mi smo upravo na ovu temu danas završili jedan dvodnevni... A izvinjavam se, šta se događa, na primjer, ako dođe ipak do zloupotreba? Pod pretpostavkom, naravno, da smo mi za 3, 5 ili 7 godina članice Evropske unije, neko napravi tu, odnosno zloupotrijebi ove robe u prometu, šta može biti kazna od Evropske unije? Pazite, kazna znači može da bude dvostruka. Može da bude kazna i za privrednike, a može da bude i za samu državu. Za privrednike, recimo, postoje crne liste. Znači, imamo crne liste i Sjedinjenih država, Evropske unije. Znači, postoje liste gdje te kompanije više neće biti u mogućnosti da takvu robu izvoze i da posluju na evropskom tržištu i na svjetskom tržištu. A šta za državu može biti kazna? A za državu, recimo, kao državu, mi nismo za sada članica pojedinih režima. Znači, ukoliko bismo aplicirali da budemo članica VASEN aranžmana, mi treba da dobijemo dozvolu 45 država koje sjede tamo. Znači, to bi za nas bilo jako opterećujuće. Mislim da ne bismo prošli tom dijelu. Dobro. Hoćete mi samo reći šta se u Crnoj Gori proizvodi eventualno od ovih roba dvostruke namjene i ko to proizvodi? Robe dvostruke namjene, dakle, jedna široka lepeza. Eksploziv je uglavnom ono što se trenutno jače eksploziv koji se proizvodi u Crnoj Gori. Naše kompanije su uglavnom usmjerene i na pružanje brokerskih aktivnosti i registrovane se za tu oblast. Dakle, one kupuju u drugim zemljama, prodaju u druge strane zemlje. Tako da u Crnoj Gori praktično potencijalni proizvođači roba dvostruke namjene mogao je da bude kombinat aluminijuma, željezara. Mogao je da bude, nije više. Tako je, željezara. Kug lageri su se proizvodili, tako da je to zaista visoko sofisticirana tehnologija. Mislim da u Crnoj Gori nema puno prostora da se proizvodi takva roba, ali važno je da imamo regulisanu tu oblast. Ima li puno prostora u Crnoj Gori, makar iz ove sadašnje perspektive, da neko trguje ili prometuje nebrušene dijamante? U tom dijelu moram da kažem da se radi o jednom Kimberley procesu. Čekajte. Znači, sad kad bih vas pitala kao građanina, ne samo kao činovnika u ministarstvu, odnosno službenika u Ministarstvu ekonomije, člana radne grupe za poglavlje 30, šta biste mi odgovorili na ovo pitanje? Pa kratko vam mogu reći da može. Treba li mi da se zabrinemo o tome i da sad nešto krenemo da unosimo nekakve norme u naše zakone, a tiče se to prometa nebrušenim dijamantima?
Znači, u ovom trenutku može da se bavi prometom nebrušenih dijamanata, nije ta oblast regulisana, ali smo zato i mi... Nije regulisana ta oblast? Nije regulisana za, znači, konkretno ovu robu. Dakle, mi imamo, ja sam počeo da radim u ministarstvu kada je bilo 98% roba na režimu dozvola. Sada je 98% roba na slobodnom režimu. Tako da, baš što se tiče one koje tretira ministarstvo ekonomije, ne govorim o drugim ministarstvima. To je takozvani Kimberley proces, to je jedno pitanje koje smo dobili u okviru ovog screeninga. Mi smo to prihvatili. A čekajte, a šta je sad Kimberley proces? Znači, zabrana... Kimberley proces je jedan zajednički ustanovljeni međunarodni pravil po osnovi certificiranja nebrušenih dijamanata. Znači, to je jedan proces koji izvoz tih dijamanata mora da prati određeni sertifikat, koji mora da ima tačno navedeno krajnje korisnika i mora da ima, znači, određeno pakovanje za te dijamante sa označenim onim voskom. Prema tome, ukoliko takvu robu prati taj određeni sertifikat, onda naravno prate se ostali elementi i dozvoljen je izvoz ili isto tako uvoz. Crna Gora nema tako mnogo, mislim da nema tih dijamanata. Ono što je traženo od nas jeste da se u tom dijelu saglasimo. Mi ćemo donošenjem, upravo sad planiramo izmjene i dopunu zakona o spoljnoj trgovini i u okviru njega ćemo nastojati da... Znači, Crna Gora to trenutno nema regulisano. Tako je. Budemo... A mislite da Crna Gora nema trenutno takvih problema? Pa, pratite slučaj Albona? Pratim slučaj Albona, naravno. Kažem, postoje takvi slučaj, ali jednog momenta kad budemo sve regulisali, mi ćemo biti Evropska unija. Jel vi ste čuli za slučaj Albona? Jeste čuli za slučaj Albona? Ja samo zbog onih koji eventualno ne znaju da... Ne znamo još uvijek je li to pravi ili navodni vlasnik propalog trgovinskog lanca je navodno unio nekih 26 nebrušenih dijamanata koji su takozvani krvavi dijamanti porijeklom iz Sierra Leonea i sad se ne znaju su li oni unijeti pa pohranjeni u neki bankarski sef. Pa kad bi se znalo jesu li tu, onda bi se svih tih 450 ljudi moglo naplatiti. Pa se pritom ne zna, gospodine Kurpević, vi ste to vjerovatno čuli, ni kako su unijeti ako su ušli, jer je riječ upravo o tim nebrušenim dijamantima i da mi sad imamo taj zakon, mi bi moguće mogli mnogo lakše da regulišemo ovu situaciju. Mogli bi samo da provjerimo da li da odobrimo dakle, uvoz ili ne, a u svakom slučaju za takve dijamante, znači oni se prate, da li provjerili bi da li imaju sertifikati i naravno ko je krajnji korisnik, to je najvažnije. Dobro. Gospodine Šćepanoviću, ovo je poglavlje u kome je jedna od bitnih stavki uz ove bilateralne sporazume sa trećim zemljama, u zajedničku trgovinsku politiku Evropske unije, razvojnu politiku i humanitarna pomoć. Hoćete li nam to objasniti? Šta se od nas u tom pogledu traži? Pa jednostavno od nas će se tražiti kao i u svim zemljama Evropske unije da imamo razvojnu i humanitarnu pomoć. Određeni procenat iz budžeta će se odvajati za razvojnu pomoć, za pomoć manje razvijenim zemljama, zemljama u razvoju kroz razne GSP režime, a također i da odvajamo određena sredstva za humanitarne svrhe. Imamo li mi sad tu stavku u budžetu? U stavku u budžetu nemamo. Imamo ad hoc razvojnu, odnosno ad hoc humanitarnu pomoć u zavisnosti od sistema i u Ministarstvu vanjskih poslova koje je nadležno za razvojnu i humanitarnu pomoć, koliko ja znam, u pripremi je, mislim da će to biti za sljedeću godinu, zakon, odnosno propis koji će definisati razvojnu i humanitarnu pomoć. A koji dio budžeta ćemo morati, izvinjavam se? Da, pa upravo to sam htio da kažem, da stvar je naših pregovora koji dio budžeta ćemo odvajati. Naravno, to se gleda u zavisnosti od ekonomske snage države. Evropska unija je najveći donator humanitarne i razvojne pomoći na svetskom nivou, tako da će se i od nas očekivati, ali na nama je da u pregovorima vidimo koji je to dio budžeta koji mi možemo u ovom trenutku da odvajamo. To je, da kažem, ono što ste pitali na početku, jedna od stvari oko kojih ćemo pregovarati. To će zavisiti samo od toga koliko mi možemo ili ćemo mi ipak neku kvotu morati da zadovoljimo? Pa u principu koliko mi možemo, postoje, ajde tako kažem, kvote, preporučene kvote, ali ne postoje obavezujuće kvote, a naravno na osnovu svih stavki budžeta, na osnovu punjenja našeg budžeta, mi ćemo pregovarati. To je ono što sam rekao, jedna od stavke u kojih možemo da pregovaramo u ovoj fazi pregovora za članstvo EU.
Dobro. A rekli smo da nema puno direktiva, vi ste to rekli, gospođo Filipović, da nema puno direktiva u... postupke namjene. Za ostalo, kao što smo rekli, radi se o tome da se danom pristupanja, odnosno punopravnim članstvom, prihvata zakonodavstvo Evropske unije. Da. Kad se nadate eventualno otvaranju ovog poglavlja? Čekamo izvještaj. Znači, ovo što... Prvo će naravno doći izvještaj. Izvještaj će, pretpostavljam, doći do nove godine, ali tako? Pa, trebalo. Sad to je nešto na što mi ne možemo da utičemo, a ja očekujem da neće biti previše zahtjevno i da ćemo vrlo brzo otvoriti, obzirom da se radi u većini o direktivama koje postoje direktno primjenjivim direktivama, što znači se primjenjuju danom ulaska Crne Gore u Europsku uniju. Manji dio direktiva smo već usaglasili i usaglašavamo svake godine ono što se minja u Europskoj uniji svake godine. Znate da nije ni kod njih zakonodavstvo jednom za uvijek dato, nego već usaglašavamo. Tako da moramo da pratimo pogotovo oblast dvostruke namjene, Kimberley proces, tako da mislim da tu nemamo u ovom trenutku na osnovu bilateralnog i eksplanatornog screeninga, ne mislimo da ćemo imati neke previše zahtjeve. Koliko je Hrvatska pregovarala o ovom poglavlju? Vrlo kratko. Kratko? Mislim, 2 godine, čini mi se. Nije bitan rok u godinama, nego koliko su imali sastanaka u međuvremenu. Mislim da je jedno od kraćih poglavlja oko kojih su pregovarali. Dobro. Da li u publici još neko nešto ima da pita? Ne bih rekla. I to je bilo poglavlje 30, poštovani gledaoci, ili poglavlje vanjski odnosi. Hvala vam lijepo što ste bili gosti u Euritmiji. Hvala i vama, cijenjene studentkinje. I vama, poštovani gledaoci, budite sa nama i naredne srijede od 21 sat. Laku noć, lijep pozdrav.